أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mi smo objasnili na razni način da Hazrat Isa a.s. on je umro prirodnom smrću. Ili drugi muslimani oni vjeruju i daju objašnjenje da je on treba da dođe sa nebu i jednom oni su koristili taj riječ rafa, uzdignuta, i mi smo objasnili taj riječ da je rafa dolazi samo kada je Allah subjekt i čovjek objekt, onda rafa se koristi samo za duhovni način, da je duša ide kod Boga. Ali na duhovni način taj čovjek je blizu Boga. Isto jedan riječ, ovo riječ se zove nazul, i u knjizi hadis časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio za dolazak Isa a.s. taj riječ. Na primjer, ovo hadis koja se kaže kaifa antum iza nazala ibn Marijama fikum wa imamukum minkum. Ovo hadis se kaže kakve će biti vaše stanje kada se sin Marijamin pojavi među vama. I onda oni kažu ovo riječ nazul, to znači kada nešto spušta sa nebu i nešto kao silazak sa nebu. Mi ćemo sada objasniti za ovo predmet i još par nekih stvari, i zato mi hoćemo da vama bude potpuno jasno da ovo vjerovanje nema nikakva izlaz. Bilo na koji način vi pokušate da Isa a.s. je živ i tamo stoji neki zid, tamo stoji neki barijer od Boga. Allah kaže ne može, zato što taj predmet, taj stvar bude objašnjen na isti način na koji način časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za dolazak Isa a.s. Sada mi vidimo i šta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i ovo riječ nazul šta to znači. Da li ovo riječ znači da neko dolazi sa nebu, ili da li to znači da taj čovjek kada dolazi od Boga onda se koristi taj riječ nazul. I taj čovjek pojavi među ljudima na ovom svijetu i ne dolazi od nekih drugih planeta i koristi taj riječ nazul, zato što kada Allah pošali nekoga, i onda to isto kao on dolazi sa nebu. Inače, Allah nema jedno mjesto. Časni Kur'an kaže Allah je svugdje. I drugo, naša zemlja je krug kao lopta. I onda kako može da mi kažemo da Allah je samo gore? Ako kažemo on je gore, onda da li to znači on nije sada ovdje? Jer časni Kur'an kaže Allah je svugdje. I ovo što je hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kakve će biti vaše stanje
kada se sin Marijemin pojavi među vama i vaš imam od vas. I ovdje je riječ nazala, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio. I onda naša braća, oni kažu, zato što ovo riječ nazul ukazuje da Hazrat Isa a.s. mora fizički doći dolje iz nebeskih visina, iz čega proizlazi da je on fizički živ na nebu. Zato prvo oni daju pogrešno tumačenje ovo riječ, da je to treba da on pojavi se nebu i zato što on treba da pojavi se nebu i zato on mora da bude živ. I čeka vrijeme svog ponovnog dolaska na zemlji. Uz to da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će doći sin Marijemin, tako da mora biti da je lično Hazrat Isa a.s. ta osoba koja će doći. Mi se slažemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upotrebio riječ nazul, ali ne postoji ni jedan hadis gdje je on spomenao da će nazul, silazak Isa a.s. biti sa neba. Mi pozivamo naše braća da pokažu jedan jedini hadis gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenao da je Hazrat Isa a.s. i dalje živ na nebu, ili da je tjelesno otišao na nebu, ili da će on lično doći natrag sa nebu. A riječ nazul da li Allah koristio još negdje? Ako koristio, na koje značenje taj riječ koristen? Kada mi čitamo časni Kur'an, nema ni jedan primjer od ostalih poslanika da je Allah koristio ovo riječ nazul, osim naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Na primjer, Allah kaže, Surat At-Talaq 11. i 12. ajet, kad anzalallahu ilaykum zikran rasulan yatlu alaykum ayatillahi mubayyinatin. Anzalallahu alaykum zikra rasula, to znači Allah vam je zaista spustio jednu uzvišenu spomenu. Spustio nazul od časnih poslanika koje vam uči jasne Allahove ajete. To znači za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem časni Kur'an koristi isti riječ nazul. Šta to znači? Kada ima veliki korist od nekoga, to može bude čovjek, to može bude neki drugi predmet, Allah koristi taj riječ nazul kao lično Bog poslao. I za Hazrat Muhammad sallallahu alejhi ve sellem ovaj riječ koristi za Isa a.s. i za časni poslanik, a za časni poslanik ne kaže niko da on tjelesno došao sa nebu. I za Isa a.s. isti riječ, onda oni kažu on treba da dođe sa nebu. Zato što to je riječ nazul. Onda zašto ne može da prevodite kada je isti riječ koristin za časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? I onda Allah kaže wa anzalnal hadida, surat Al-Hadid 26. ajet. I mi smo spustili železo, ali železo ne pada sa nebu. I Allah koristio isti riječ nazul. Da li ovi ljudi koji sada pokušaju i vjeruju da Isa treba, da njegov nazul, njegov dolazak treba da bude sa nebu, da li oni misli da Allah pogrešio? Železo odakle mi dobimo? To se oni izvadi od duboko od zemlje, na dubine. Ne dolazi sa nebu. Ali Allah kaže wa anzalnal hadid, mi smo spustili železo. Šta to znači? To znači železo je taj stvar koja je donio veliki korist za čovječanstvo. Zlato je puno vrijedna,
Eli zlato nije donijela toliko korist za čovječanstvo, toliko korist donio željezo. Zašto je Allah rekao vanzalna al hadid, mi smo spustili željezo. Dalje, onda Allah kaže va anzala lakum minal an'ami samaniyatan azvajin. I to znači Allah kaže i on je za vas spustio 8 parova stoke. Mi znamo koliko je bitan ovo stoke za život. I zato Allah koristi isti riječ nazul za stoke. Ovo, na primjer, svi ovo krave, kamele, ovi ovce, da li vidio neko da pada ovce ili krave ili kamele sa nebu? A riječ je nazul. Zašto? Zato što imamo korist od toga i zato je Allah koristio isti riječ nazul. Onda dalje Allah kaže ja bani Adama kad anzalna alaikum libasa, o djeco Ademova, mi smo vam doista poslali odjeću da pokrijete svoju sramotu. Ja bani Adama kad anzalna alaikum libasa leđavari savatakum. I za odjeće Allah isto koristi riječ nazul. Zato što to je bio puno bitan stvar za čovječanstvo. I zato je Allah koristio ovo riječ nazul. I dalje Allah kaže wa im min shay'in illa indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin malum. I ne postoji ni jedna stvar, a da njene riznice nisu kod nas i mi to spuštamo samo u poznatoj mjeri. Al-Hijr 22. ajet. I ovdje isto Allah koristio riječ nazul. I ne postoji ni jedna stvar, a da njene riznice nisu kod nas i mi to spuštavamo samo u poznatoj mjeri. Zato što Allah zna šta je potrebno za čovječanstvo i tom momentu šta je bude potrebno Allah nama podari. Na primjer, prije su ljudi koristili drva, onda ugalj i onda je došao nova doba, onda Allah nama podario nafta i sada je mnogo ovo shell gas i nešto drugo. To znači Allah kaže kad god je nešto potrebno ja vama spuštavamo. Ovdje je isto riječ nazul i nema ni jedan stvar što smo spomenuli i časni Kur'an ima nekoliko primjera za taj riječ nazul i svaki stvar mi dobimo na zemlji. I za Hazret Isa a.s. je rečeno da on će doći i on će za njegov dolazak Allah i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio riječ nazul. To znači taj Isa koja će pojaviti među muslimanima, on će biti jedna korisna osoba za svi čovječanstvo, zato što on je sluga od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on prenesi njegova poruka, on vodi jedna borba za islam. Taj duhovno borba je da se širi islam među svi svjetova, među svi nacije, među svi države, među svi ljudi i taj osoba je puno korisna i zato je rečeno za njega, za njegov dolazak taj riječ nazul. Inače, za časni poslanik isto rečeno nazul i on bio najviše korisna osoba. I za Isa bin Marijem mi smo već rekli ovo je metafor i čak mi smo vama rekli da Hazrat Muhyiddin ibn Arabi je on rekao njegov dolazak u kasnim dobu bit će sa drugačijim tijelom. To znači
Isa će doći ili na druga soba. To će biti druga soba, ali samo on će dobiti ime Isa a.s. I također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Mehdi nije niko drugi do Isa sin Marijemin, Ibn Mađa. To znači Isa i Mahdi je jedan osoba, jedan čovjek, ima dva različite odlike i odgovornost. Jedan odgovornost je prema muslimanima i jedan prema kršćanima, da ni pokaže stvarnost Isa a.s., da ni pokaže istina Islama i zato njega bilo dato ime Isa i Mahdi. I kao smo rekli, sada smo baš pred kraj za ovo predmet. Mi isto želimo da vama objašnjavamo jednog važnog ajeta iz časnog Kur'ana, kao kada oni ne nađu pomoć od bilo koji način, onda oni kažu ovo ajet, to znači da Isa a.s. živ, ovo ajet to znači, ali Allah ne dozvoli. Na primjer, ima jedan ajet, surat An-Nisa, 160 ajet, Allah kaže i va im min ahlil kitabe illa la yu'minanna bihi qabla mautihi va yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Obično ostali muslimani oni prevodi i kažu, sada ja prvo čitam njihov prevod i kažu, i nema ni jednog sledbenika knjige koji kada bude umirao neće u njega onako kako treba povjerovati, a na sudnjem danu on će protiv njih svjedočiti. I oni kažu zato što ovdje tako je rečeno da svaka osoba od sledbenike knjige su Jevrije i kršćani. Jevrije isto, oni su sledbenici knjige. I oni kažu da nema ni jedna osoba među Jevrijama koja neće vjerovati prije smrt od Isa a.s. i zato što oni nisu vjerovali i mora da on bude negdje živ i kada bi on vratio, onda redom svi Jevrije oni će vjerovati u njemu. Oni će vjerovati u Isa a.s. I ovo je njihov prevod. Ali da li može da ovo bude tačan prevod kada se časni Kur'an pojavio prije 114 i više godine? I ako je Allah tako rekao da nema ni jedna osoba od sledbenike knjige koja neće vjerovati, i onda koliko generacija su već prošli. I prema njihovo tumačenje mora da bude faktički svaki Jevrije treba da ima vjerovanje u Isa a.s. Ali do sada prošao nekoliko generacija i prolazi još. Oni nisu vjerovali na Isa a.s. I onda ako je ovo je prevod, ovo je objašnjenje, to je suprotno. I mi ćemo objasniti isto sa pomoć od nekoliko drugih ajeta, ali mi hoćemo da prevodimo ovo ajet na drugi način. Na primjer, i ako ovdje od osobe mi ako prevodimo da nema ni jedne u zagrada grupe među sledbenicima knjige, a da neće vjerovati u njega prije njegove smrti, to znači prije smrt od Isa a.s., a na sudnim danu će on biti njema svjedok. I ovdje kada smo, zato što ako uzimamo kao svaka osoba, to ne izgleda tačno, zato što ima dalje ajet koji kaže među kršćanima, među Jevrijama Allah stavio mržnja do sudnjeg dana.
To znači do sudnjeg dana oni će postajati. I onda kako može da oni vjerovati? I kada je Allah rekao nema prisile u vjere. I ovdje je, ako mi ovako prevodimo da nema ni jedne grupe među sledbenicima knjige i da neće vjerovati u njega prije njegove smrti, i to znači ovi 10 plemena od Izraila koje su napustili Palestina poslije ovo razapeć. I kao je rečeno وَجَعَلْنَا ابْنَ مَرْيَمَ وَأُمَّهُ آيَةً وَأَوَيْنَاهُمَا إِلَى رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ. I mi smo sina Marijaminog i majku njegovu znakom učinili i dali im sklonište na mjestu sa uzvisinima, mirnom mjestu sa vrelima. Mominun 51. Ovdje Allah kaže da Allah dao sklonište Hazrat Isa a.s. i njegove majke. I ovo riječ avenahuma, ovo je arapski riječ, se koristi kada neko bude spašen od velike nevolje. I onda se kaže ava, da on dobio kao sklonište. Kada je on dobio, ne gdje na to mjesto gdje on može da spasi svoj život, gdje on može da mirno živi. I Hazrat Isa a.s. on imao velika nevolja kada je bio taj događaj razapeć, kada su pokušali. I Allah njega spasio. I kako je Hazrat Isa a.s. rekao, ja imam druge ovce i ja moram da idem kod njih, oni će slušati moj glas, onda će biti kao jedna stada i jedan pastar. I ovo on priča za 10 plemena koji su napustili Izrael. I oni su otišli prema istok, oni su živjeli u Tibet, Kašmir i Afganistan. I Hazrat Isa a.s. morao da ide na to mjesto gdje se nalazi njegovi ljudi. Zato isto se kaže u jedan hadis, Isa a.s. putovao i stalno putovao i gdje god nalazi noć, on tamo prenoćio i jeo ovo šumske voće i popio taj voda, izvorska voda, i tako je on putovao. I on se isto zove kao musafir, kao jedan putnik, poslanik. I on stigao do svoje narod i tamo kada on prenio svoje poruka, svi su prihvatili islam. U Kašmir, gdje sada nalazi jedan dio u Pakistan, jedan dio u Indija. I u Indija i Pakistan bio kao subkontinent, jedan velika država. Kada mi vidimo mapa, u Kašmir skoro 100% svi su muslimani, a ostali Indija podijeljena. Bio recimo mešavani muslimani, hindusa, sikha, svi su bila skupa. Ali na tom mjestu gdje se nalazi Kašmir, skoro 100% ljudi, oni su bili muslimani. Šta je bio razlog? Razlog je bilo, tamo je došao Isa a.s. i ovi ljudi svi su prihvatili njega kao Božji poslanik, i Hazrat Isa a.s. tamo umro i imao 120 godina. U Srinagar se nalazi njegov groblje i Isa a.s. ostavio tamo oporuku da poslije tamo treba da pojavi islam. I onda on rekao, ni kada dođe vijest za dolazak taj uzvišen poslanik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, onda treba da vi prihvatite njega. I svi su prihvatili islam. I ovdje ovo što imamo vjerovanje, i kao da muslimani kažu da svaka osoba, svaki jevrije
on će prihvatiti Isa a.s. prije smrti od Isa, to je netačno. Zašto nije tačno? Zato što kada mi čitamo časni Kur'an i kada uzimamo jedan predmet, onda ne možemo da shvatimo taj predmet kada učimo samo jedan ajet. I kada vidimo cijeli Kur'an i vidimo šta je Allah rekao na drugom mjestu, onda nama bude jasno. Ovdje, na primjer, Allah kaže za Jevrije: Bal taba Allahu alejha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Ne, nego je Allah ova srca Jevrija zapečetio zbog njihovog nevjerovanja i zato oni neće vjerovati osim malo. Malo od njih će vjerovati. Koliko malo od njih su prihvatili Islam. I onda dalje Allah kaže: fa agrena bainahumul adawata wal bagzaa ila yawmil qiyamah. Surat Al-Maida 15. ajet. I zato smo mi odredili među njima neprijateljstvo i mržnju do sudnjeg dana. To znači do sudnjeg dana će biti mržnja među hrišćanima, među Jevrijama. Onda kako može da bude ovo tačan prevod da svaki čovjek, svaki sledbenik knjige će treba da prihvati Isa ili vjerovati na Isa a.s. prije njegov smrti. Ali Allah kaže do sudnjeg dana će biti mržnja i neprijateljstvo među hrišćanima i među Jevrijama. Možda tokom istorija ta je mržnja i nekad se dođe na vidljivo i nekad ne dođe na vidljivo, ali postoji. I onda još jedan ajet za Hazrat Isa a.s. Allah kaže: iz kal Allahu ja Isa inni mutawafika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min allazina kafaru wa ja'ilul lazina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah. Al Imran 56. I kad je Allah rekao: o Isa, ja ću te osmrtiti i uzdignuću te sebi i očistiti ću te od oni koji ne vjeruju i daću da oni koji tebe slijede budu iznad oni koji ne vjeruju do sudnjeg dana. To znači iznad oni koji ne vjeruju. To znači nevjernik oni će ostati do sudnjeg dana. I zato ne možemo da prevodimo taj ajet na taj način na koji način naša braća oni misli da je svaki mora da prihvati. Zato ovo vjerovanje mi smo vama objasnili na razni način da Hazrat Isa a.s. umro i nemoj više čekate, ali žalosno ovi hođe, oni pravi nešto kao bajke, oni pričaju kao mi gledamo, ali djece gledaju nešto u crtanima, da neko dođe i da neko bori i imaju tako vjerovanje da Isa kada će doći, on će širiti Islam sa silom i nevjernika svi će umrijeti, ali šta će biti onda za učeni časni Kur'an? Časni Kur'an kaže: la ikraha fid din, nema prisile u vjere. Man ša fal jomin va man ša fal jakfur. Ko hoće neka bude vjernik, ko hoće neka bude nevjernik. A šta se tiče vjerovanje, mi ćemo biti odgovorni kod Allaha. Na ovom svijetu nema niko odgovoran. Na ovom svijetu, da li prihvati ili ne prihvati. Zato Allah tako stvorio čovjeka, da je svaka osoba je slobodan. I ovo predmet mi smo vama detaljno objasnili sa pomoć od časni Kur'an i mi smo dali nekoliko primjera za svaki predmet, za svaki stvar, da vama bude potpuno jasno da ovo vjerovanje nema nikakva, ovo vjerovanje ne donesi nikakvi korist za Islam i za musliman. I za Isa a.s.
Allah već rekao da on je poslanik za Izrael, njemu bilo dato Inđil, njemu nije dato Kur'an i ne postoji takav način da je on živ na nebu. Ovo je prvi Božji postupak, prvi Božji sunnat. Došli su 124.000 poslanika i svi poslanici, oni su bili rođeni među ljudima, oni su odrasli i onda oni su dobili ovo Allahova poruka i tako su oni širili i neka Allah vama pomaže da vi razmislite u tome i razmislite o tome zato što časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada pojavi Imam Mahdi onda treba da prenesite mog salama. Imam Mahdi i običani Mesija je ista osoba i on došao da oživi islam, on došao da vodi jedan borba za islam, ali ta je duhovna borba, bez puške i ta je borba mi vodimo u širom svijetu i ostali muslimani, oni su dužni da nama pomažu, oni su dužni da prihvati čovjek koja je već došao od Boga i koji je došao da nama spasi i koji je došao da spasi islam i na ovo doba naša spas leži da prihvatimo ovo čovjeka koji dolazi od Boga i koji je nama objasnio islam na isti način i on nama vratio na izvor od islama kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem širio islam ili vjerovao u islam i kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Ovo vođa koji je došao na današnji doba, on nama rekao da slijedite časni poslanik i pratite njega i dobit ćete Božje blagodat na ovom svijetu i na drugom svijetu. Neka Allah vama podari svoj blagodat na ovom svijetu i na drugom svijetu. I na ovom svijetu mi možemo da dobijemo Božje blagodat ako mi prihvatimo ovo čovjeka koga Allah poslao radi nas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.